Dobijajući poziv od Međunarodnog olimpijskog komiteta, teslićanka Tatjana Čekanoviće uzeće učešće na prestojećim ljetnim olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Na prijemu kod načelnika opštine Milana Miličevića istakla je da joj je izuzetno drago što će prva iz Teslića ponijeti titul olimpijca, te se zahvalila načelniku Miličeviću koji joj je obećao podršku na ovom najelitnijem takmičenju. Drago mi je i zadovoljstvo što nas je načelnik opštini ugostio u Udje zbog toga što odlazim na olimpijske igre i što sam do sad prva iz Teslića koja ide tamo. Kako su tvoje očekivanja? Kako teku pripreme? Pa od olimpijskih gara napravili smo ciklus priprema i nekih takmičenja, sada ćemo vidjeti kako će se tu sve posložiti kasnije na olimpijskim igrama. Tatjana Đekanović je prvakinja Bosne i Hercegovine u svim disciplinama streljačkog sporta od kadeta do seniora, a rezultati na međunarodnim takmičenjima u Beogradu, Solinu, Zagrebu, kao i druga učešća na brojnim evropskim i svjetskim prvenstvima samo su neki od briljantnih uspjeha koji su bili ulaznica za prestojeće olimpijske igre u avgustu, rekao je njen trener Neven Rašić. Pa ovo je najveći uspjeh tesličkog sporta uopšte. Sad u razgovoru smo baš spomenuli Streljački sport je jedan od najjačih sigurno u Bosni i Hercegovini. Ovdje se vodi u, u Tesluću i imali smo pred, sve predispozicije da jedan neki sportista bude član olimpijskog tima koji će učestvati na olimpijskim igrama. Tatjana je baš u pravom momentu tu taj moment osjetila i zagrizla u streljaštvo. I normalno je da upornim radom i Dosta tog i odricanja, ja i ona znamo sve kroz šta smo prolazili i ovaj uspjeh je baš nagrada za njen trud. Načelnik Teslića Milan Milićević je rekao je da Tatjanin uspjeh predstavlja krunu tesličkog sporta, te da će opština dati maksimalnu podršku i biti na usluzi njenom timu za odlazak na olimpijske igre. Smatra da je upravo ona primjer koji pokazuje da se upornim radom mogu postići velike uspjesi i da zasigurno može poslužiti kao uzor mladim ljudima. Ovo je kruna ne samo Tatjanine karijere, već kao sportiste koja će sigurno biti još i bogatija u narednom periodu, već kruna tesličkog sporta. Dakle, još jednom ću ponoviti ono što treba stano da se ponavlja, a to je da, evo, Teslić ima Tatjanu koja je prvi sportista iz Teslića koji učestvuje u olimpijskim, na olimpijskim igrama uopšte i mi ćemo kao opština sa velikim zadvojstvom zaista učiniti sve da čitav ovaj projekat odlaska na olimpijske igre propratimo, pomognemo logistički, materialno i na svaki drugi način. Načelnik Milišević je Tatjani poželio što bolji rezultat na olimpijskim igrama i da Teslić predstavi u najljepšem spjetlu, te pozvao sve privredne subjekte da se uključe u kompletan projekat njenog odlaska u Rio.